imamo fenomenalan geopromet i položaj, posebno kad smo u Europskoj uniji. Imamo energetski potencijal, poljoprivredne, naravno i turistički. Industrije, imamo cijele niše koje na očigled nestaju, nitko se s njima ne bavi. Pa tko bi se trebao baviti sa industrijskom politikom? Pa valjda je to odgovornost vlade. Ali ja pozivam sve vas i gledatelje da prate, negdje u studenom će HDZ imati upravo konferenciju na temu industrije i energetike i bit će odgovori i ovo što zanima kolegu Jelačića, ali prekasno.